Transparentima hoćemo ostavke. Amra, Tuzla je uz tebe, stop, femicidu i slično. Građani su se nakon okupljanja u neposrednoj blizini mjesta ubistva mirnom šetnjom zaputili prema Ministarstvu unutrašnjih poslova. Povod okupljanja je prije svega mirna šetnja u znak sjećanja na moju majku i naravno kako bismo ukazali na sistemske propuste prije svega unutar MUP-a TK koji su doveli do stravičnog ubistva. Potpisivanjem peticije okupljeni građani traži ostavke ministra i direktora uprave policije. Podsjećamo, Hamra je ubijena na radnom mjestu, a osumnjičeni za ubistvo je policijski službenik koji je u alkoholiziranom stanju u njenom pravcu ispalio 16 metaka. Koristio je službeni pištolj koji nije smio zadržati budući da je bio na godišnjem odmoru. Istragu je preuzela Federalna uprava policije. Veoma je bolno. Drugi puta dolazimo iz Gračanice da bi riješili ovu situaciju koja je nerješavajuća. Svaki dan plače. Osjećate li se sigurno nakon svega ovog? Je li mene napu jedan drogaroš neki, pa komšija me spasio. Ali ovo zakon, razumiješ? Ta sve se okrećem da neće i mene ko upucat, pogotovo posle ovoga. Šta znam? Doktoru odu, kaže neuračunljiv. Kako je uračunljiv bio da uzme pištolj i da ubije ženu, djevojku, nije bitno. I onda dokle to tako ludilo i pod strahom živimo i kad ulazi se u zgradu, sve misle to neko na vratima. Prema izvještaju uprave policije u prošloj godini je 11 osoba ubijeno. Građani poručuju da nema adekvatnog sistemskog odgovora na prevenciju teških zločina. Zbog toga se, ja mislim, svi zajedno ovdje osjećamo pomalo i nesigurno i jednostavno neizvjesno da li će se sutra već ponoviti još jedan ovakav zločin. Nemamo nikakva kredibilna uvjeravanja da će se sistem promijeniti kvalitetno. Policajcu Elvisu Čustendilu prijeti dugotrajna kazna zatvora zbog ubistva na podmukao način. Građani od svih nadležnih institucija zahtijevaju adekvatne reakcije i zaštitu svakog pojedinca.